Dobar dan, moje ime je Stanko, ja sam sa katedre za konstruiranje i razvoj proizvoda, voditelj CADLAB laboratorija na Fakultetu strojarstva i brodogradnje, te vam u danas u kratko htio pokazati što smo mi htjeli pokazati na Festivalu znanosti. Za početak vidite kolegu koji skicira u virtualnoj stvarnosti i može raditi različite oblike. Dakle, uobičajeno ljudi rade na računalima, rade sa klasičnim digitalnim i suvremenim računalnim alatima za kreiranje oblika koji se onda kasnije naravno proizvode u industriji. Ono što ovdje želimo pokazati je jedan novi način korištenja virtualne stvarnosti u vidu inženjerstva. Vidite ovdje, dakle, jedan način je skiciranje, jedan način je modeliranje različitih oblika. Vidite, sad ovdje kolega pokazuje različite mogućnosti kreiranja, recimo, prilično kompleksnih površina. S druge strane, za što možemo koristiti virtualnu stvarnost u inženjerstvu, je za pregled konstrukcija. Pregled nekih proizvoda koje smo napravili i sad želimo vidjeti na koji način to funkcionira. Da li postoje nekakvi prijelazi između pojedinih dijelova koji nisu dobro napravljeni, da se preklapa, da dolaze do kolizije. I onda u tom kontekstu virtualna stvarnost nam može omogućiti da zajedno pregledavamo različite konstrukcije. Naime, ono što je isto moguće napraviti da spojite nekoliko sustava za virtualnu stvarnost, te ljudi sa različitih lokacija, na primjer iz Zagreba, Splita, Osijeka, skupa pregledavaju zajedničku konstrukciju na kojima su radili inženjeri iz različitih, recimo, dijelova Hrvatske. Na taj način oni međusobno diskutiraju, oni mogu unaprijediti rješenja, mogu reći šta je dobro, šta nije dobro i značajno unaprijediti konstrukciju. Mi inače u CADLAB-u, na Fakultetu strojarstva i brodogradnje, naš fokus je na koji način se različiti alati koriste, računalni alati koriste, da bi mi mogli kreirati novi proizvod. To su uobičajeno CAD alati za koji vjerojatno mnogi od vas ste već čuli i s kojima vi možete kreirati različite oblike, nove proizvode, dijelove, sklopove i onda kao takve pripremiti ih da bi se mogli izraditi na različitim danas suvremenim strojevima. Dakle, naš fokus je korištenje brojnih digitalnih alata za kreiranje, za razvoj proizvoda i u tom kontekstu želimo pokazati da je virtualna stvarnost kao nešto relativno novo može doprinijeti tome. Hvala puno.